Branislav Šaranović ubijen je 8. oktobra 2009. godine u ulici Neznanog junaka na Dedenju. Šaranović je svojim vozilom prilazio kući na Dedenju. Iznenada su mu na skuteru približila dvojica momaka sa kapuljačama. Sačekali su da parkira auto i izađe, a potom dok je prelazio ulicu, napadači su zapucali uz psovku. Kako kažu očevici, napadač je Šaranoviću opsovao majku dok su odjekivali rafali iz Heklera. 17 metaka pogodilo je Šaranovića. Na mjesto događaja odmah je došla policija i hitna pomoć, ali za Branislava Šaranovića bilo je kasno. Podlegao je povredama na licu mjesta. Šaranović je bio na tragu otmičarima koji su oteli njegovog kuma Slobodana Radonjića. On je otet 28. jula 2009. godine. Otmičari su to znali i likvidirali su Branislava pre nego što je otkrio imena otmičara. Smrt Brane Šaranovića bio je udarac od koga njegov brat Slobodan nije mogao da se oporavi. Nekoliko mjeseci kasnije, krajem 2009. godine, javno je raspisao nagradu od 1 milion evra za informaciju o zločinu. A takvim plakatima bio je oblepljen ceo grad. Neću krvnu osvetu, neću ubice, već nalogodavce, smrti moga brata Branislava. Ogorčen sam na istragu koja tapka u mestu i zato nudim novčanu nagradu za informaciju o organizatorima, rekao je tada Slobodan. Posle ubistva kuma Brane istragu oko otmice nastavlja otac Slobodana Radonjića Danilo. 2 godine od ubistva Brane, kum Danilo polako dolazi do imena osobe koja je 28. jula 2009. godine kidnapovala njegovog sina. Ubistvo Branislava Šaranovića nije rešeno.